šta ti Jiggy Pop gledaš?
bacio dva pojena je. Sa menom nema zajebancije, jel tako? Benđelino je. Još dva kila imamo, tri pojena je. A? Ne vjerim da je postup. Ufu, ubaci. Rozu će taj iteme u plinom. Neki legendary epic sive zelene. Bude u... Ne vjerim, ajte. To bude svako. Dobro si mu rekao, je. Da se napušio. Evo, bratko moj. Imamo i RPG, evo. Da. To što ću zet RPG, evo. Ja i Lukaš ne možete niko ništa. Damage kog je trebao pratiti. Zato što...
A i damage je minimalno. Ja sporije sad nešto igram, pišem sa ženom, a ne zna čovjek. Osam killeva Benji-e u turniru, e. Pa zar nisam bre najbolji jebote? Opa, 4 poena Benji-e. I dobiješ, ja mislim, još 1 poena. Do 5. Ne vjerujem, ali bit ću. Thank you.
Cak i jebote. Hvala je. U, jer kaj je šok. Ravam da li se neko rokači. Sad imaš luca. Aha, i povijed, jel' ih ovdje... To baš igra i za pare i sve profesionalno. Ja da igra za pare pa ja bi se svaki dan, ali... Da, bom. Boga me to. On plus njih. Fortnite reklamira, pa hej. Šta sam para ubrao? Ninja Vukta na turnir 25.000 dolara sam. Da, da. Sada pravi turnir od 1.500 Vukta. To... A nas obične smrtnike niko ne zove. Da, bom. Njima ne važno. Benio moj. Tu se rokate. Ajde John Wicke. Nego što je crn pa se ne vidi dobro. Još... Tu... Mrao pao pa... Stidiš, hoći da kažeš, što? Svoji slobodno. Thank you.
Forza Horizon 4. Ja sam ga opalio, e. Co nije 7 budova, maks?